Pozitivne promjene u pristupu prema svojim kupcima počeo je provoditi ovlašteni zastupnik Škode, kompanija Porsche Sarajevo DOO, pa je krajem aprila svečano otvoren obnovljeni salon automobila na Trgu međunarodnog prijateljstva 24 u Sarajevu. Da Škoda prati i posljednje svjetske trendove i mimo proizvodnje automobila, najbolje pokazuje prvi redizajnirani salon u BiH, napravljen po novim standardima marke Škoda. U maloprodajnom salonu osvježen je namještaj, postavljen novi veliki logo i predstavljen je novi Škodin koncept rada. Upravo jer predstavlja najsnažniji dio lanca prodajne mašinerije kojim raspolaže Porsche Sarajevo, prodajno-servisni centar u Sarajevu je prvi od 13 Škodinih dilera na teritoriji Bosne i Hercegovine koji je pretrpio vizuelne promjene. Prema rezultatima istraživanja, svako peto novo prodano vozilo na bosansko-hercegovačkom tržištu je marke Škoda. Budući da je Škoda najprodavaniji automobilski brend u Bosni i Hercegovini, ali i jedan od najbrže rastućih brendova u Europi, iz Porsche Sarajevo smatraju da je pravo vrijeme za novi, bolji pristup kupcima s ciljem većeg zadovoljstva. Kako ističu, ovo je tek početak investicija u vizuelne promjene, kojim se simbolizuje promjena prodajnih i postprodajnih procesa, a do kraja 2018. godine očekuje se da će svih 13 ovlaštenih Škoda prodajno-servisnih centara u BiH upotpuniti novi izgled. Ove godine očekuje se redizajn još 7 ovlaštenih Škodinih dilera u Bosni i Hercegovini, a ovakvim potezom nastoji se, osim lakšeg i boljeg pristupa klijentu, održati pozicija koju Škoda ima na bosansko-hercegovačkom tržištu. Porsche Sarajevo je otvaranjem novog Škodinog salona zatvorio krug redizajna svih brendova koje zastupa na našem tržištu. Podsjećanja radi, napominjemo da su prethodno, prema posljednjim trendovima, redizajnirani prodajno-servisni centri Volkswagena, Audija i Seata.